U fabrici Leoni u Kraljevu zaposlenih trenutno ima oko 4000, ali zbog obima posla potrebna je i nova radna snaga, pa su zato predstavnici fabrike Leoni organizovali promociju u zgradi gradske uprave. Fabrika u Kraljevu je unela život, napunila je kućne budžete, puni i gradski budžet, ali ima i dalje velike potrebe za zapošljavanjem. Ono što mogu da najavim jeste potreba da u narednom periodu, mesec do dva, uposlimo još 700 do 800 direktnih radnika, već u prvom kvartalu naredne godine ukupno oko 1000 zaposlenih. Gradonačelnik Kraljeva Predrag Terzić je istakao da je posle propasti starih velikih kraljevačkih firmi upravo Leoni uspeo da podigne životni standard u našem gradu i da napuni kućne budžete. Otvaranje fabrike Leoni je u potpunosti promenilo život u Kraljevu. 4300 kraljevačkih porodica svakog meseca prima redovnu platu u Leoniju. Njihov budžet je zato veći, ali pored njihovog kućnog budžeta veći je i budžet grada Kraljeva. Zato što kao budžet imamo sve više i više novca po osnovu naplaćenog poreza na zarade, mi možemo da gradimo nove kilometre asfaltnih puteva, nove kilometre kanalizacione i vodovodne mreže, da rekonstruišemo ulice, trgove. Od 2018. godine, od kada kompanija Leoni postoji u Kraljevu, sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje je informisano i upućeno preko 11.000 radnika. Trenutno, kao što ste imali informaciju, u fabrici radi preko 4.000 radnika i po našoj evidenciji sa Nacionalne službe za zapošljavanje nekih 60% se i zaposlilo. Naravno, uvek je reč o fluktuacijama gde se, kada je velika kompanija u pitanju, radnici dolaze, napreduju ili odlaze i tako dalje. Ono što je definitivno jako bitno da kompanija Leoni ima zaista ozbiljne planove kada je proizvodnja u Kraljevu u pitanju. Na pitanje novinara koji su najčešći razlozi odlaska radnika iz ove fabrike i da li je tačno da radnici i noćnu smenu rade i do 6 dana u nedelji, predstavnici Leonija su odgovorili. Da li ima mnogo nezadovoljnih ili ne, to je već relativna stvar. Fluktuacija je sasvim prirodna pojava za svaku kompaniju i u poslovnom svetu i hvala Bogu da radnici imaju mogućnosti da biraju radna mjesta i biraju svoje prilike, ali moramo svi biti svesni da je početak poslovanja jedne velike fabrike nosi mnogo izazova kako za menadžment, tako i za same novozaposlene koji vrlo često dolaze bez adekvatne, da kažemo, radne discipline ili adekvatnih očekivanja šta je to što multinacionalne kompanije očekuju. Ono što kompanija Leoni pruža jesu definitivno jako dobri uslovi rada, nešto što se može potvrditi u praksi naših fabrika koje postoje u Nišu, u Malošištu, opštini Doljevac, u Prokuplju, gde zapošljavamo preko 11.000 ljudi. Koliko postoji potreba da se radi subotom, onda je i subota radna. S obzirom da radimo trosmenski, desi se ponekada neki timovi moraju da rade tu šestu noć, ali se trudimo da to nije onda kada nije neophodno i kada preti da ne isporučimo u tom danu kablovske setove ka krajnjem kupcu. Kompanija Leoni koja se bavi proizvodnjom kablovskih setova za svetske proizvođače premium automobila u Srbiji posluje od 2009. godine i do sada izgradila 4 fabrike u Srbiji. Ovo u Kraljevu je jedna od najvećih i cilj je da do 2023. zaposla oko 6.000 ljudi.